U senci eskalacije rata na Bliskom istoku, iranskog raketiranja Izraela, najavljenog odgovora Tel Aviva, na ukrajinskom ratištu optimistične vesti za Ruse iz Donbaske oblasti. Pao je Ugledar, 2,5 godine neosvojiva tvrđava za ruske oružane snage. Avantura u Kurskoj oblasti, gde Ukrajinci još uvek drže položaje, koštala je Aleksandra Sirskog gubitka strateški bitnog mesta, čiji će značaj odrediti naredni dani. Zvanično nepotvrđena vest o padu Ugledara slikom je dokumentovana početkom ove nedelje. Upad u grad koji je godinama pružao snažan otpor izveden je sa istoka i zapada. Taktika bočnih napada dala je rezultat. Završni deo je čišćenje preostalih zgrada. Većina pripadnika oružanih snaga Ukrajine uspela je da se povuče uzanim koridorom. Rusku trobojku podigli su jurišnici 36. motorizovane brigade. Danima su dolazile informacije, i to sa ukrajinske strane, da se vojska povlači, ali da trpe velike gubitke. Objektivni analitičari odaće priznanje otporu ukrajinskih jedinica koje su branile Ugledar. Jedna od njih, 72. brigada Crni Zaporošci, prema izjavama pripadnika, u rubnim delovima mesta i dalje to čini. Ali ni proukrajinski izvori nisu krili da je Ugledar de facto prešao u ruke Rusa. Pad ovog grada predstavlja jednu od najznačajnijih strateških promjena koja će u buduće skicirati pravce daljih događaja na frontu. Ugledar je bio grad tvrđava o kojem se u dosadašnjem toku rata mnogo pričalo. Značaj njegovog osvajanja po rusku stranu i gubitka po stranu oružanih snaga Ukrajine pokazat će se u narednom periodu. U video poruci objavljenoj na Telegram kanalu, Vladimir Zelenski situaciju na frontu nazvao je dramatično teškom. Sve što se može uraditi ove jeseni, sve što možemo da postignemo, mora se postići, izjavio ukrajinski predsjednik, ne precizirajući šta tačno Kijev i oružane snage Ukrajine nameravaju da postignu ove jeseni. Ukrajinci i dalje brane pozicije kod Harkova, gde se ruske jedinice gomilaju, odupiru se ruskim snagama u Volčansku, još uvek drže pozicije u Kurskoj oblasti. Za plan pobjede Vladimira Zelenskog, koji nije kupio američku podršku i koji je enigma za ukrajinsku javnost, kurski pravac očigledno je i dalje vitalno bitan. Oružane snage Ukrajine nastavljaju sa napadima na Gluškovski okrug, zapadno od glavnog mesta invazije, gde ukrajinska vojska takođe pokušava da napreduje. Ovdje im se suprotstavljaju jedinice ruskog 56. puka 7. vazdušno-desantne divizije. U rejonu Kurska poznato je bore se vojnici 106. vazdušno-desantne divizije, 810. brigade mornaričke pešadije Crnomorske flote, 155. brigade mornaričke pešadije Tihookeanske flote. Zapadni izvori navode da pravac pokriva 40.000 pripadnika ruskih snaga sa rezervom do 6.000 ljudi. Rat se nastavlja.